I u Dimitrovdu je Srpska napredna stranka sa koalicijalnim partnerima PUPS-om i SDPS-om predala listu i proglašena je lista Aleksandar Vučić i Dimitrov ne sme da stane na rednom broju 1. Ja koristim samo ovu priliku da pozovem sve građane Pirotskog okruga, prvenstveno moje sugrađane iz Dimitrovda, da u četvrtak u 15 sati dođu u halu Kej i podrže listu Srbija ne sme da stane, odnosno podrže naše liste na nivou okruga.